Udruženje građana BiH, adresa ulica Ramiza Salčina, broj 27, takozvana Roza kuća, 71.000 Sarajevo. Sve informacije možete dobiti putem sljedećeg telefona 033-235-749, vikendom i srijedom od 10 do 14 sati, 061-570-197, ostalim danima i 061-434-879, ostalim danima. Hvala na povjerenju, Udruženje za odgoj i edukaciju Bejan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد Dragi poštovani sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhum. Ićemo inša Allah ta'ala jedan petak koliko sam ja razgovarao sa bratom Nerminom imati odvojen za predavanje u kojem ćemo se mi susretati i u tim našim druženjima i predavanjima ja ću gledati da govorimo nešto o nekim fajdama ili koristima iz pojedinih kuranskih sura ili nekih kuranskih ajeta. Uglavnom, ukratko, bavit ćemo se tefsirom koliko znamo i koliko umijemo. Ovog puta, ja sam razmišljajući šta bismo mogli govoriti, odlučio da družimo se večeras sa jednom kuranskom surom koja nosi naziv Paukova mreža, odnosno sura El-Ankebut. Sura El-Ankebut, drage sestre, je objavljena u Mekki, to je mekanska sura, i ona ima 69 ajeta. Ja vjerujem da ste vi sve i pročitale i da je često učite i da ste je čak u mnogome i naučile na pamet. Ako bismo mogli kazati šta je glavna tema sure El-Ankebut, oko tema oko koje se sve vrti, i uistinu ako pogledate njen početak i ono što se govori u sredini ove sure, pa čak i njen kraj, vidjet ćete da je tema ove sure iskušenja. Iskušenja. Tema ove sure zapravo jesu iskušenja. Prije nego što počnem sa tefsirom koji sam ja koristio u pripremi ovog dersa, spomenut ću samo riječ jednog velikog islamskog učenjaka koji je živio u prošlom stoljeću, a to je Muhammed el-Ghazali. To nije Ebu Hamid Muhammed el-Ghazali, ovo je sada jedan savremeni alim, Muhammed el-Ghazali, jedan Egipćanin, koji je čak napisao i svoj tefsir i koji u svom tefsiru između ostalog govori i o suri El-Ankebut. Njegov tefsir je takozvani, spada u vrstu takozvanih tematskih tefsira, gdje on zapravo navodi samo određene natuknice šta su glavne teme, smjernice, dakle, i zanimanja neke sure ili nekog ajeta. Između ostalog, Muhammed el-Ghazali u ovom svom tefsiru vezano za suru El-Ankebut kaže: prvo ćemo primijetiti da uzvišeni Allah što spominje u ovoj suri jesu iskušenja. Elif lam mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ألف لام ميم. Zar ljudi misle, zar ljudi računaju, zar ljudi smatraju da ih Allah neće iskušati i staviti na iskušenje ako samo kažu mi smo vjernici. Ako samo kažu mi vjerujemo. Allah iskušava. Pa kaže Šejh Muhammed el-Ghazali: iskušenja su sastavni dio svakog života svakoga čovjeka. Zavisno od toga kolike želje, kolike ciljeve
čovjek ima u svome životu, takva su njegova iskušenja. I onda on vrlo lijepo zapaža i kaže, pogledajte samo čovjeka koji ima cilj da u svom životu da se bavi poljoprivredom. Njegova iskušenja zasigurno nisu velika kao što su iskušenja onog čovjeka koji želi da se bavi naukom, da nauci podučava druge ljude, da tu nauku prenosi na druge ljude itd. itd. I zato, subhanallah, šejh Muhammed el-Ghazali hoće da nam kaže da, draga moja sestro, nema insana na dunjaluku koji ne proživljava razne iskušenja. No međutim, shodno tome kakva je tvoja ličnost, kakav je tvoj karakter, kakve su tvoje želje i ciljevi, shodno tome su tvoja iskušenja toliko teška i toliko velika. Dovoljno je navesti kao primjer poslanika alejhi salatu vesselam. Dovoljno je navesti kao primjer ljude koji rade za Allahovu vjeru, ljude koji imaju cilj da ožive Allahovu vjeru, pa makar i u svojoj vlastitoj kući, neminovno je da će njihova iskušenja biti najveća, jer je taj put koji zahtijeva najviše strpljenja i najviše mukotrpnog rada sa ljudima. Za razliku od čovjeka koji ima cilj ili nijet da postane automehaničar ili da postane dobar poljoprivrednik, njegovo je da sije njivu, da je tori itd. itd. Ishodno tome i njegova iskušenja su manja. Dalje, šejh Muhammed al-Ghazali kaže, sljedeće što ćemo vidjeti u ovoj suri jeste govor o prijašnjim poslanicima, počevši od Nuha, počevši od Ibrahima alejhissalatu vesselam, počevši od Saliha itd. Vidjet ćete kada budete čitali ovu suru gdje uzvišeni Allah dželle šanuhu nam navodi grijehe koji su bili kobni za određene narode. I on kaže, gledajući ovo naše vrijeme, ne možemo shvatiti da ovako savremen čovjek, pametan čovjek koji je uspio otići na nebesa, da radi stvari i da se igra sa vatrom za kojega je gospodar kroz sve nebeske objave obavijestio da ukoliko to bude radio da će doživjeti kaznu, kao što je djela Lutovog naroda ili pederastija, ili kao što je nemoral, ili kao što je blud, ili kao što su razne druge stvari koje su radili narodi, a koje je Allah spomenuo u ovoj suri ili na drugim mjestima u drugim surama, a koji su doživjeli kaznu, katastrofu. A vi dobro znate kakve sve kazne Allah tebareke ve teala spominje za narode koji su se bavili razvratom, prostitucijom, zakidanjem na vagi itd. I kaže Muhammed al-Ghazali, ne mogu da vjerujem, bez obzira radilo se o današnjem muslimanu ili nemuslimanu, da tako pametno biće, čovjek koji voda po nebesima, da zapravo ne zna vodat po zemlji. Subhanallah. Sljedeća stvar koju nam on govori, ovo su samo sada glavne natuknice sure El-Ankebut. Glavna kruna je, kao tema, je iskušenja. Sljedeće o čemu kaže sura intenzivno govori jeste pokušaj relaksacije odnosa između muslimana i dobronamjernih ehlu kitabija. I u istinu u suri El-Ankebut se nalazi onaj ajet u kojem Allah tabareke ve ta'ala kaže, kul ja ehlel kitabi ta'alam ila kelimetim seva im bejnena u bejnekum ella na'bude illa Allahe wala yushrike bihi še'a wala jettahide ba'duna ba'dan erbabe min dunillah. Gdje Allah tabareke ve ta'ala kaže, ovo sljedbenici knjige, reci, ovo sljedbenici knjige, dođite da se okupimo oko nama i vama zajedničke riječi. E pazite, ovdje Muhammed el-Ghazali ima jedno lijepo tumačenje, a ono može biti odgovor mnogim današnjim modernim ovim koji hoće zapravo da svakoga dovedu pred muslimana i da mu se musliman pokloni. Ko biva, on je ehlu kitabija i Allah nas je pozvao da se mi sa njima fino raspravljamo, jer naš je Bog jedan Bog. Kaže šejh Muhammed al-Ghazali u ovom svom tefsiru, Allah ovdje poziva muslimane na dijalog i na relaksaciju odnosa sa kim? Sa onim ehl kitabijama koji su šta? Dobri. Koji su dobronamjerni prema muslimanima. Koji imaju krajnje čiste i iskrene namjere. Koji isto kao i muslimani žele kazati vama vaša vjera, a nama naša vjera. Dočim oni koji su osori i koji su grubi, što se može vidjeti iz nastavka ovog ajeta, ako budete ga čitali i suru El-Ankebut, vidjet ćete da Allah ajet završava, pa ako se vi okrenete, onda nemamo ništa sa vama. Gdje Allah tabareke ve taala želi kazati da muslimani ne mogu imati konstruktivan dijalog
I ne može se govoriti o nekom divnom, bajkovitom suživotu sa nemuslimanima, pa makar bili i ehli kitabije, ukoliko oni stalno prave zamku muslimanima. I onda šejh Muhammed al-Gazali u svom tefsiru govori o svim tim stvarima koje se desilo u prošlosti, navodeći primjer. Primjer kada su muslimani osvajali bilo koji dio zemaljske kugle, kako i na koji način su se obhodili, čak prema mušricima i idolopoklonicima, a o ehli kitabijama da ne govorimo. Dočim kada su krstaši koji su imali zle namjere prema muslimanima i koji sigurno ne spadaju u grupu ovih finih, normalnih ehli kitabija, oni kada god su osvajali muslimanski teritorij, ostavljali su iza sebe pustoš, silovanje, ubijanje, krv, tugu, čemir i jad. Sljedeći što Muhammed al-Gazali kaže da je jedna od bitnih osobina ili karakteristika ove sure, koja se provlači kao tema o kojoj ova sura govori, jeste sabur na iskušenjima i ne samo to, nego određivanje uspjeha svakom čovjeku koji za svoj put u svom životu bude imao put Allaha tebareke ve teala. Jer ova sura, draga moja sestro, završava na sljedeći način: وَلَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. A oni koji se budu trudili da idu putevima Allahovim, dakle da idu putem Kur'ana, putem sunneta, putem Islama, ali putem Allahove vjere, لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Allah mu je zagarantovao da će ga šta? Da će ga uputiti na taj put. I zato ovo je jedno ohrabrenje koje dolazi, dakle, nakon svog govora o iskušenjima, o problemima, o belajima, o kaznama koje Allah spominje u ovoj suri, gdje Allah želi kazati i poručiti vjerniku da oni koji se budu držali Allahovog puta i Allahovog užeta i koji to budu željeli, da će ih uzvišeni Allah tebareke ve teala sačuvati. Mi ćemo narednih evo nekih 20 minuta ili pola sahata govoriti o ovoj glavnoj temi, glavnoj osobini, o srži oko koje se okreće, dakle, ova naša sura. A to su iskušenja. Draga moja sestro, dakle, uzvišeni Allah na početku ove sure kaže: zar ljudi misli, ako kažu mi smo vjernici, da ih Allah neće iskušati? Da ih Allah neće iskušati. Pa nam uzvišeni Allah hoće da kaže da je jedna neminovnost, mogu se ova djeca smiriti malo? Uzvišeni Allah tebareke ve teala želi da nam kaže da je neminovnost života svakog insana to da bude iskušan. Jer je uzvišeni Allah dželle šanuhu u Kur'anu Kerimu spomenuo, a vi to dobro znate: ellezi halaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. On je stvorio život i smrt da bi ljude iskušao ko će bolje postupati. Ovo je generalno iskušenje koje zadesi svakog insana. Zapamtimo, i nema bića na dunjaluku koji ne prođe kroz neko iskušenje. Meni i tebi se možda čini, ali nekom Allah dadne da mu je iskušenje neka stvar koja meni tebi ne može nikad biti iskušenje, ali on pobudi od toga. Međutim, ima i druga vrsta iskušenja oko kojih vrlo često i najčešće vjernici sami imaju velike dileme, a to su iskušenja vjernika. I mi ćemo često srest vjernike koji klanjaju i koji poste i koji uče Kur'an i koji daju zekijat, međutim, stalno su ljudi u belajima. I često ćemo srest te vjernike koji kažu: subhanallah, zašto nas Allah iskušava? I zato ćemo kroz ovu suru, kroz tefsir, dakle, ove sure, šta su učenjaci kazali, pokušati doći do odgovora zašto Allah iskušava sve ljude, pod broj 1, to je ono prvo iskušenje, osnovno, načelno, i druga stvar, zašto Allah hasaten, posebno iskušava vjernike. Jer je nemoguće da Allah tebareke ve teala iskušava vjernika, pati ga, muči ga, a on vjeruje u njega i da na kraju kažemo: Allah je milostiv, Allah je dobar. Pa ćemo pokušati pojasniti ove stvari. Draga moja sestra, Allah svakog čovjeka iskušava. To je ono glavno iskušenje. A zašto? Zašto je Allah dao čovjeku uopšte da bude kušan? Gubicima u imetku, gubicima u zdravlju, gubicima u porodici, raznim problemima s kojima se ljudi susreću. Kažu islamski učenjaci, zamislite učenika koji dođe na ispit, koji dođe u učionicu pred profesorom na ispit, pa je profesor postavio određene kriterije.
Imaju određeni kriteriji. Shodno tim kriterijima imaju učenici koji trebaju da polažu za dvojku, za trojku, za četvorku, za peticu. Ima i onih koji neće položiti za dvojku, nego će pas na ispitu. To su nevjernici. No međutim, vidimo da i u našem svakodnevnom realnom životu mi sprovodimo i živimo ono što je Allah tebareke ve taala uopšte učinio sa sudbinama ljudi, a to su ta iskušenja. Na kraju krajeva, svaki čovjek svoje vlastito dijete koje najviše voli iskušava. Zašto šalješ svoje dijete u školu? Zar to nije teret djetu? Mora da uči, mora da se pati, mora da ide da sluša, mora da ustaje utrano. Sve to djetetu iskušenje i mi dobro znamo koliko nam je puta bilo teško ustat. Jel da ujutru kad baba i majka zovu, treba u školu, pa treba učit, pa treba ovo, svašta nešta, sve to djetetu iskušenje. Dakle, vidimo da je iskušavanje i iskušenje jedan prirodni, prirođeni proces samom čovjeku i njegovoj fitri. Pa je uzvišeni Allah tebareke ve teala time htio da razluči, aha, ne, ovi su za dženneta, a ovi su za džehennema. Kao što učenik i profesor odluči, ova je za obnavljat godinu za jedinice, a ova je za dvojke, a ova je za trojke, četvorke ili petice. Zato Allah iskušava sve ljude, sve ljude. I uistinu čovjek kad ovako razmišlja, vidi subhanallah koliko sve ove stvari koje ljude muče u vjeri, koliko zapravo mi sami njih primjenjujemo u svojim životima, a Allah je preći da to primjenjuje, da to radi, jer je on gospodar. Druga stvar, zašto Allah iskušava vjernike? Evo, spomenuli smo malo prije. Dakle, imamo na ispitu učenike koji znaju za dvicu. Znači, sad ne govorimo o nevjernicima, govorimo o vjernicima koji klanjaju, koji poste, koji daju zekijat, koji uče Kur'an, međutim, opet i zadesi razvod braka, zadesi ih neimaština, zadesi ih bolest, zadesi ih svašta nešto. I onda čovjek dođe i pita se, Allah, što ti mene ovoliko kušaš? I znate šta? Čovjek koji je iskušan, kojem je teško, njemu je teško razbiti to je šube. Jer on misli da je jedino on iskušan. On samo vidi sebe i svoj hal. I uistinu ljudima sa teškim iskušenjima treba prilaziti postepeno i pristupačno. I ne treba ići odmah grubo, svi su iskušani. I ne treba ići odmah ljudima, znaš ti da je najbolji onaj vjernik koji je najviše iskušan. Slomit ćeš čovjeka. Nego čovjeku treba objasniti šta je iskušenje kroz sam njegov život. Pa mu fino kažeš, sjećaš se kad si išao u školu, pa ti je profesor dao zadatak. Bilo je jedan učenika koji su radili za dvicu, bilo je koji su radili za tricu, za četvorku i za peticu, a bilo je i onih koji je nastavničko vijeće pofalo, pa ti kaže jest. E tako Allah želi. Ima vjernika koji će biti dole u dženneta. Ono jedva samo što je ušao na vrata, eto samo toliko. Alhamdulillah, prošao je. A ima vjernika koji će biti u društvu sa evlijama. Ima vjernika koji će biti u društvu sa poslanicima. A ima i oni koji neće se odvajati od Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A ima i oni bogami koji će stalno gledati u Allaha dželešanu. Sve su to dakle deređe. Jer nama je Allah objasnio preko poslanika sallallahu alaihi wa sallam da džennet ima, dragi moje sestre, deređe. Da bismo mi te deređe postigli, neminovno je da te Allah iskuša, moraš položiti ispit čovječe. Kao što učenik mora učiti na ispitu. Ja vas sad pitam, ima li neko od vas da ne šalje svoje dijete u školu? Nema. Zašto? Zašto šalješ svoje dijete u školu, brate Ževade? Zato što hoćeš da tvoj Abdurrahman i tvoj Abdullah da uče i da budu sutra doktori. Zašto ih šalješ na halku Kur'ana? Zato što hoćeš da budu hafizi Kur'ana. Inša Allah ta'ala. Zar ti nisi Dževade, brate, svoje dijete stavio na teret? Ne, nisam ja Hafiz, ali ja stavio svoje dijete na teret. Nego ja njemu samo želim najbolji. E tako isto Allah Dželešanu čovjeka kuša da bi mu dao ono najbolje. Razumiješ li ja, brate? Razumijem. Znači, Allah čovjeka svog roba kuša samo da bi mu dao ono najbolje. Jer je to jednostavno takva čovjekova priroda, to je, na kraju krajeva, to je opet onaj prajskonski, ezelski Allahov plan i naum. Allah je to mogao i bez toga. No međutim, ljudi se, subhanallah, ja često imam običaj, dragi sestre, kazati, Allah mi, nismo fair prema svom Allah, gospodaru. Nismo fair, čak ni vjernici mi nekad nismo fair. Jer često ogriješimo se, pa makar i pomisleći nešto loše na Allaha dželešenu. Pogotovo kad ovako doživimo neka iskušenja. Odmah dođe šeitan da ti vidiš nekoga ko uživa, ko ne prolazi nikakve belaje, ko... I ti odmah dolaziš u stanje neke sumnje, u stanje neke šubhe. Međutim, subhanallah, vrati se na samog sebe. Koliko si ti danas puta iskušao svoju ženu?
Koliko si ti, draga sestro, danas puta iskušala svog čovjeka? Nažicirala ga, nasikirala ga, stavila ga u nekakve deverove. Ili on tebe, svoje dijete, koliko je tebe tvoje rođeno dijete puta danas iskušala? I vidite da je to jednostavno dio čovjekove fitri. Međutim, kroz ta iskušenja, subhanallah, Allah je opet čovjeku dao prilike. Allah je opet čovjeku dao, subhanallah, da kroz ta iskušenja čovjek može zaraditi najveće stepene na dunjaluku i na ahiretu. Međutim, Allah je kroz ta iskušenja dao još jednu blagodat, draga moja sestro, insanu, čovjeku, svom robu, vjerniku. Govorimo sad o vjernicima koji su iskušani, a to je da mu Allah dadne da se kroz iskušenje očeliči, da svako novo iskušenje koje na njega dolazi, pa da ne kažemo da ga on priželjkuje. Jer Allah mi nema ibadeta kroz koji se može osjetiti ljepša i veća slast robovanja Allahu od sabora. A nema sabora bez iskušenja. Zapamtite, nema sabora bez iskušenja. I prošli put smo spomenuli samo da se posjetimo da je sabor jedan od najvrijednijih ibadeta za koji Allah nagrađuje džennet i firdevsom bi gajri hisab. Zašto? Zato što je sabor težak čevada, brate. Nije lako saburati. Onaj te povuče za živac, a ti kažeš, brate, ošamari. Jel ne znam ni ja, žena ti nešto skrivila, a ti kažeš, hodi dođi vamo, draga, da ja i ti porazgovaram lijepo, napraviš joj kafu, napraviš joj čaj, skuhaš. Ili nebitno žena čovjeka, čovjek ženu nasekira. Subhanallah, to su te stvari, na ovakav način treba razmišljati o tim stvarima. I kroz te stvari ti se čeličiš, a vjerujte mi, dragi moje sestre, vjernik koji nema iskušenja i koji nije prošao faze sabora, on slabo razumije Allah. Ja ne znam koliko uspijevam da vam približim cijelu ovu stvar. Međutim, pogledajte samo, obratite pažnju oko sebe na vjernike, ljude koji su prošli kroz teške životne halove. Jučer je bio džahil, danas je uvjer. On je danas uvjer i zubima zagrizu. Prošao kroz neke situacije u životu koje su ga ispekle. Vidiš ti sad ti plodova tog iskušenja i tog sabora. Pa onda nađeš vjernika koji je čitav život uvjer, ali ga Allah iskušao sa nekim teškim stvarima. Allah mi, ti vidiš da taj čovjek sija, a ispeku ga sabor. I vidjet ćete da ljudi koji puno saburaju na iskušenjima, da ljudi samo lete njima da od njih kupe savjete. Zapamtimo, ovo je pravilo. Jer je Allah tebareke ve teala najvećim uzorima u saboru učinio poslanike. A jesu poslanici okupljali oko sebe ljude najviše jesu. Ljudi koji najviše ljude, koji imaju, naravno govorimo o ispravnim ljudima, o ispravnim vjernicima, oko kojih se ljudi okupljaju, kojim ljudi dolaze po savjet, kojim ljudi dolaze po mudrost, po znanje, zapamtite da su to ljudi koji su prošli najveća iskušenja i koji su ispekli se u saboru. I to su ti plodovi sabora. I mi kad bismo znali kakvi sve još plodova ima, mi bismo Allaha molili, ko što su naši selefi molili, kad ih nešto ne sikira 5 dana, oni kažu Allah nas ostavio. Nešto ga, čim se osjeti kad mi živi, danas proživiš onaj dan, ništa te nije nasikiralo. Mi imamo puno tih dana. Ono, mozak napašu. Jel le? E kad ima, oni kad su imali 5 takih dana za redom, kaže Allah nas ostavio, nešto nije u redu. A vidite, subhanallah, koliko je Bošnjak dobar čovjek kroz historiju bio. A znate li da su naše djedovi narego, kad te ništa ne žulja stavi u opanak kamena? Makar da te tuži. Pogledajte vi šta su naše dede i nane bili. Nisu imali čitaba, nisu imali knjiga, nisu imali dersova, ali oni su živjeli tu. Oni su živjeli vjeru. Kad te ništa ne žulja, sine, stavi kamen u opanak, da te on žulja odozdu, da te podsjeća na bol, da se ne bi uzoholio. Jer čovjek, draga moja sestro, koji nema iskušenja, evo ti sama sebe analiziraj malo. Kad ti Allah dadne ono neki rahatuk 10 dana, ništa te nije nasikiralo. Ništa te nije, nemaš nikakvih ni halova, ni stanja, ni problema, ništa. Allah mi nakon 10 dana, ti uopšte ne vidiš ljude oko sebe s kojim si jučer bila. Ti sad živiš u svijetu ZMBT 6, 5, 4, ti živiš u svijetu showbiza, ti živiš u svijetu nekih
Razumijete, pomjeraju se granice, ljud, pada se imanski. Sami sebe analizirajte. A kad Allah iskuša čovjeka, tad je insan najiskreniji prema Allahu. I tad suze koje poteknu, to su iskrene suze. I moli Allah, te bareke ve teala, da ta suza koja ti potekne, da je moguće da će ona biti teža kod Allaha na sudnjem danu, nego možda sav ibadet koji se činio bez suza. Jer čovjek je takvo biće. Allah u Kur'anu kaže, mi kada čovjeka iskušamo, on se moli i ležeći i sjedeći, plače, viče, kuka, Allah mu pomozi. Zašto? Zato što tad čovjek vidi koliko je sve slabo oko njega. Kaže Imam Malik u svojoj hadijskoj zbirci, men yuridillahu bihi khayran yusib minhu. Kome Allah želi dobro, Allah ga iskuša. Vidite sad ovo. Kome Allah želi dobro, Allah ga iskuša. I sad ti čovječe sebe pitaš, čekaj, bi li ja trebao Allaha moliti da o mene sad iskušava? Naravno, stvar da nećeš moliti Allaha da te kuša. Čak šta više, mi Allaha molimo da nas ne iskuša s onim što nećemo moći podnijeti. Ili da nas ne iskuša sa onim što nam je teško za podnijeti. Jer to lomi čovjeka. No međutim, kad te Allah iskuša, ovih stvari treba da budeš svjestan i da znaš da ti Allah kroz to želi dobro. Jer, draga moja braćo i cijenjene sestre, ima li jednog dobrog insana na dunjalku da ga Allah nije stavio na najteže testove u životu? Hajmo početi od poslanika, evo mi ćemo mnogi kazati, pa dobro, poslanici su baš. Hajmo početi od ashaba, a dobro, hajde kazat ćemo i ashabi, dobro, i ashabi su baš, daj ti nama nešto naše kategorije. Nećemo sami tabijini, hajmo evo u našem vremenu naći. Evo ja vam navodim jedan primjer jednog svog dobrog hađije, starog, kojim često odem i poljubim ruku. Allah mi, umrla mu je snaha. Ostalo je dvoje mlade djeci, ostao sin mlad. To su teški trenuci, pazite, kuće ti stavljati sa dječicom, sa snahom. Islamska porodica, muslimanska. Nakon mjesec dana umire drugi sin. Ne sin čovjek od ove snahe što je umrla, nego drugi sin, pazite. Al na dan dženaza, Allah mi, hađija nije ostavio svoj vird učenja Kur'ana. Na dan dženaza, hađija nije ostavio učenje Kur'ana. I zato, ja imam osjećaj kad pred tog čovjeka sjedneš, isto ko da gleda kroz tebe. Isto ko da gleda kroz tebe. Ne znam da li sam vam spominjao, ali jednom mi se desila sa njim situacija, dolaze njegovi unuci, mali, ovako ko moj Abdullah i Abdurrahman, moji učenici, i oni dolaze na vrata, sad kucaju dedo, hoćemo da te pitamo nešto, on kaže njima, haj pitaj. I oni kažu, daj nam 10 maraka da idemo čašu na slatkovit. Ne bih sam pričao, nisam. I kaže, hađija, jeste klanjali kindiju? Bilo vrijeme kindije. Ma dojde, jesmo, vidimo ja i hađija da oni to lažu. Da maslaju. I onda hađija njima ni 5, ni 6, 10 maraka iz džepa i dobro. Rekli ste, klanjali ste. I oni odeše. A onda kad su oni izašli, kaže meni hađija, e vidiš sine. Ko što se ja i ti smijemo njihovoj providnosti, ovako se dobri Allahovi robovi smiju meni i tebe. Kad nešto mutiš, kad petljaš. A tu dobrotu kod Allaha ne može zaraditi osim kroz iskušenja. Naravno i kroz ibadet, kroz pokornost, kroz čuvanje od harama, ali sve islamski učenjaci kad definišu iskušenja, oni kažu da je i klanjat iskušenje. Da je klanjat veće iskušenje, nek ne klanjat. Jer ti dok klanjaš, ti prvo moraš sebe skuhati i slomiti, pa moraš možda i ženu, pa i punca, vidi ga, pobudalio, poludio, pa i sve krvu, jel? Svakoga ti moraš x prepreka pregurat, šeitana pogotovo da bi klanjao. Pa kažu islamski učenjaci, iskušenja bivaju i u pokornosti. Iskušenja bivaju i u čuvanju od harama. I ono kruna svih iskušenja, odnosno sabura, jeste da budeš rahat u svemu tome, zadovoljna sa svim tim. Nemaš nikakvih problema, nikakvih dvojbi. Pa s tobom, kaže Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u hadisu kojeg bilježi imam Bukharija. Ize btulitu abdi bi habibetihi, fe saber, avvattuhu minhuma el dženne. Kaže, kad Allah svoga roba iskuša sa gubitkom njegovog najdražijeg, ne do Bog djete. Kaže, Allah, pa se taj, kaže, čovjek strpi, osabura, Allah će ispojiti u džennetu ovako. Kao što su dva prsta.
Zašto? Zbog sabora. Subhanallah. Zbog sabora. Vidite vi šta je sabor. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasav bil haqqi wa tawasav bil sabr. Šta je ovo tawasav bil haqq? Jedni drugima preporučuju istinu. Preporučuju vjeru. Vidite, subhanallah, sa samom vjerom Allah je spomenuo sabr. I zakliju se tako mi vremena. Svi su ljudi da gubitku, osim oni koji šta vjeruju i preporučuju vjeru i šta još? Preporučuju sabr. I sad mi sami sebe treba da analiziramo, da nam padne ovaj ders na pamet. Kad te dijete naljuti u kući, kad te naljuti čovjek, kad te naljuti žena, kad te naljuti snaha, kad te naljuti brat, Allah mi zapamti da ako saburaš, odmah iste sekunde poslije tog sabura ti ćeš kod Allaha biti veći. A nije lako. Nekad je draže šamar opalit, ili nešto lanit, ili ružno postupit, nego čokoladu pojest, što bi rekao mene dana hba. Kad mi dođe da ogovaram, kaže, ne mogu da se strpim, slađe mi nego čokoladu da pojedim. Međutim, kad se izogovaram, kad jezik više zaboli, onda vidim koliko je to, subhanallah, ništa ono, i koliko je bolje da sam osaborio. Dragi moje sestre, fasta u ovoj suri Allah tabaraka wa ta'ala kaže وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَذِبِينَ. Allah ljude iskušava da bi ukazao na one koji vjeruju i koji ne vjeruju. Evo ja vas sad pitam, dobro, to smo već rekli na početku. Šta mislite još što Allah ljude iskušava? Evo rekli smo ono tam s profesorima na početku. I da je to sasvim normalno i mi to radimo u svom životu. Šta mislite što još Allah iskušava? U čemu je još hikmet, mudrost, iskušenja? Zamisli sebe, sad imaš teške halove, bolest, psihički nisi dobra. Nešto ti kod kuće nešto ima. Što tebe Allah iskušava? Subhanallah. Allah je, dragi moje sestre, pravedan. Allah je pravedan. Hoće Allah, kad dođeš na sudnji dan, da sam protiv sebe budeš svjedok. Subhanallah. Koliko je Allah pravedan. Allah neće bolan da dođeš na sudnji dan i da ti on sudi, a da ti ne znaš o čemu se radi. Nego ti Allah pokaže i svi tvoji organi, i jezik, i ruke, i pamet, sve tvoje posvjedoči. I kaže, jest, ja nisam bio dobar. Allah hoće da ti pokaže koliko si sam bio zalumen džahula, neznalica, i koliko si bio nemaran i nepravedan. Pa je zapravo iskušenje jedna vrsta dokaza čovjeka, potvrde za tebe ili protiv tebe. Allah mi kad čovjek ovako radi pameti, staj koliko je ulema lijepo odgovorila. Što? Evo jedno pravog odgovora što te Allah kuša. Neće Allah bolan da te nepravedno optuži za nešto nas u njim dana. Pazite na primjer, kad Allah govori u ovoj suri o iskušenjima Nuh a.s. A mi ćemo se nekad družiti sa surom Nuh, inša, možda čak i sljedeći put kad budemo. Sa tefsirom suri Nuh, poslanik Nuh a.s. Kaže Allah Želešanu, šta felebice fihim el fesenetin illa hamsine ama. Ostoje među njima 950 godina pozivajući. A vi dobro znate šta Allah na početku kaže. Da su stavljali šta? Uši, prste u uši. Da su se pokrivali dekama. Da su zapanjali oči. Nema šta nisu radili i na kraju mu kazali mi ćemo tebe kamenovati. Ili protjerati. Znači tu je bila strahota od iskušenja. A znate šta kažu učenjaci? Za ovih 950 godina, moj brate Dževade, koliko je ljudi prišlo Nuh al-Islam? Kaže, svega ukupno, oko 70 ili 80 ljudi. Kad se saberi, kaže, svaki 100 godina mu je prilazilo oko 18 ljudi. Svaki 100 godina, samo 18 ljudi. Neki kažu 13, neki 15, Helene se nije sad... Ni ove brojke nisu bitne za nas, ali evo da kažemo koliko je, šta su poslanici radili, evo na polju daveta, šta su proživili, kakva su iskušenja imali i na kraju opet dođeš 13 ljudi s tobom u 100 godina. I kaže šejh Muhammed al-Gazali u svom tefsiru, ova nas sura govoreći o svim poslanicima, šta su sve proživljavali, kakve sve terete, zapravo obraća se mnogim muslimanima, čak i dajama, i imamima, i profesorima, da jednostavno rezultati ne mogu doći preko noći.
I nema dobrih rezultata bez dobrog džubreta. Sve što te više tore, sve više rađaš, Boga. Isto ko zemlja. Znači, sve što te više, i zato to je, ovo je rekao jedan stari naš bosanski alim, sve što te više tore, sve si bolji, Boga. I zato pustine te ljudi tore. A ovo tore znači kad te vrijeđaju, iskušavaju, ovako, onako. Jer isto ko i zemlja, sve što više na nju džubreta baciš, ona sve bolje rodi. Jel da zinja? I zato, pazite, subhanallah, Nuh alejhi selam kroz šta sve prolazi i opet ustrajava na tom svom putu. E dobro, ja vas sada pitam, zašto Allah tebareke ve taala nama daje ovoj suri ime El Ankebut, paukova mreža? Evo, mi smo kazali da je glavna tema ove sure, glavna srž iskušenja. I zato smo mi večeras govorili o tome. Ali evo, ja vas sad želim pitat, kakve veze ima naziv sure El Ankebut, paukova mreža, sa iskušenjima? Kakve ima veze naziv sure paukova mreža sa iskušenjima? E dobro, subhanallah. Ovo ja kad sam ovo čitao, ja sam stvarno živo. Kari, subhanallah. Dragi moji brate, jesi li ikad pogledao paukovu mrežu kako izgleda? Vi dobro znate da je paukova mreža šta? Isprepletena. Da je to zapetlja, da je to zamršeno. Pa čak i mi nekad kad na nju nalotimo, ne možda je se otarasiš, to se i lijepi, to je nešto dosadno, nalet na kakav. Jel ve? Gdje god pogledaš, ne ti, kad bi sad čovjek godinama slago da ovaj raspetljanu paukom, ne možeš raspetljati. Kari, subhanallah. Allahu akbar. Allah je ovu suru nazvao paukova mreža, da bi nam kazao, kad čovjeka pritisnu iskušenja, ona znaju biti toliko boma, ona znaju biti toliko nermine zamršena, ona znaju biti toliko brojna, toliko teška i naporna i dosadna ko što je paukova mreža. Subhano. Allah najbolje zna, ovo je jedno lijepo razmišljanje, što je Allah ovoj suri dao ime paukova mreža. Ja vas pitam sada, je li vas ikad to desilo, da doživite takva iskušenja da misliš nema svjetla na kraju tunela? I u istinu svako iskušenje koje čovjeka zadesi, tako mu djeluje. Tako mu djeluje. Nema, gotovo, topim se. Topim se, gotovo, nema izlaza. I u istinu paukova mreža je ista takva. Međutim, Allah nam daje na kraju sure podstrek, jedan posticaj, optimizam. Oni koji se budu trudili, koji budu saburali, koji budu ustrajavali, mi ćemo ih uputiti na naš put. Meselul ladine tehazu min dunillahi eulijae ke meselil ankebuti tehazet bejta. Allah nam daje recept. Šta raditi u vremenu iskušenja? Šta raditi u vremenu iskušenja? Kaže Allah, oni koji uzimaju za zaštitnike, pomagače, neke druge mimo Allaha, šta radi? I tehazet bojuten ke meselil bojuti i tehazet bejta. Oni su poput pauka i paukove mreže koju pauk pravi. Oni zapravo ljude koji uzmeju za pomagača mimo Allaha. Ljudi bolesni, traži sihirbaze. Razumijete? Ljudi u ovom halu, a ne obraća se on Allahu, nema potrebe za Allaha. On ima ljude, on ima pare, on ima babe. Međutim, to što će on dobiti neku malu pomoć, to je zapravo paukova mreža. Subhanallah. Tu nema rješenja problema. Rješenje problema je, draga sestro, kod Allaha. Sve ostalo mimo Allaha je samo još veće zapetljavanje. A zar paukova mreža nije najslabija kuća? Kaže Allah tebareke ve taala. Zar paukova kuća nije najslabija kuća? Vidite sad tu. Kako sad na početku smo kazali da je ovaj paukova mreža zapetljana, zamršena. Međutim, Allah kaže u Kur'an da je najslabija kuća paukova kuća. Vidite što, subhanallah, nauka je dokazala, draga sestra, da pauk i paukovca, da bi imali, da bi se reproducirali, da bi imali, znači, svoje potomstvo, oni imaju, oni, nakon svog odnosa, paukovca, ovaj, zinija ubije pauka. Pojede ga. Ovo je nauka dokazala. Nakon odnosa paukovca ubije pauka, ženka ubija mužjaka.
Subhanallah. Pazite. A znate šta biva dalje? Kad dođu mladi, Subhanallah, onda šta oni rade? Onda oni ubiju mater. Ovo je nauka dokazala. Onda mladi paučići ubijaju paučića. I znate šta kaže ovaj jedan alim? Kaže, Subhanallah, Allah nam hoće kazat da je paukova mreža, paukova kuća je sazdana na spletkama. I svako ko drugom pravi spletku, stavlja čovjeka na iskušenje, stavlja ga na belaj, neka zna da će doživjeti ono što je doživjela paukovca. A to je da će nju strefit iskušenje onda kad se najmanje nada i onda od koga se najmanje nada. Subhanallah. Paukova kuća, znači ona, ti imaš jednog pauka koji je gazda u kući, međutim koga ubije? Ubije ga žena. Kaka je to kuća gdje žena ubije čovjeka? Ili gdje žena komanduje čovjeku? Dragi sestre, mojte se naljuta, nadam se da vi razumijete ove stvari. Ja sam apsolutno za to da brak bude na principu dogovora, saglasnosti. Međutim, vi znate da obaveze svako svoje ima i muškarac i žena u kući, po tom pitanju, nadam se da ne treba posebno vlasti. Ali vidite ovo. Kaka je to kuća u kojoj muškarac nastrada od žene? Zamisli ti sad dođeš i izdoraš čovjeka kod kući. To nije nikakav gazda. A zamislite sad kaka je to mati koja rodi i odgoji sebi djecu koja će ju ubiti. Kaka je to kuća? Nikakva. A zar Allah ne kaže وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ. Najslabija kuća je paukova kuća. Moj zihnija, hoće Allah da nam kaže kad god ko kome pravi spletku, a danas ljudi puno pravi spletke i danas ljudi puno drugim ljudima pričinjavaju iskušenja, ovo o čemu smo sve govorili, neka zna da je njegov posao čista rabota koji liči paukovoj mreži koja će se raspati kad tada. I koliko god paukova mreža u poređenju sa iskušenjima izgledala neraspetljiva, neraskidiva, toliko zapetljana, dragi moje sestre, znajte dobro da sa vjerom u Allaha Dželešenuhu, pod broj 1 i pod broj 2 sa odlučnošću i saburom, jedino je moguće raspetljati ovu pauku mrežu. A vidite, ona nije laka. Samo što se ljudima učini, baš kao i iskušenja. Baš kao iskušenja kad te pritisnu, ti bi rekao, to je zasvezalo me, za konopcima da me umotalo. Međutim, Allah nam olakšava i kaže fe inne me al usri yusra. Nakon svake tegobe dolazi i last. Pa ja molim Allah tebareke ve ta'ala da nas uputi i učvrsti na pravom putu, da pomogne nas, našu djecu, naše porodice, naše hanume, da ustrajimo na putu Islama, da se mi njih ne zastidimo i da se oni nas ne zastidi na sudnjem danu. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala na povjerenju. Udruženje za odgoj i edukaciju Bejan. وانتشت روحي وصارت دمع يهدري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصارت دمع يهدري